Pa evo, ja sam trenutno sad, moram se pohvaliti, prva na svjetskoj rang listi. Dobro. U svojoj kategoriji i nadam se da ću to opravdati sad na Evropskom prvenstvu. Neće biti mi lako. Deveti mjesec, kraj devetog je prvenstvo Evrope, prije toga još jedan međunarodni turnir. Sedmi mjesec, sad više malo fitnessa, malo rehabilitacije, usput još malo stolni tenis, malo manje ovaj mjesec. I onda full osmi, full deveti i nadam se prvo mjesto na prvenstvu Evrope. Jel dečko slušao?